O značenju najvećeg agrarnog budžeta u istoriji Republike Srpske, kako do posticaja u ovoj godini i šta sadrži novi pravilnik ministarstva, zatim o uspješno realizovanoj prvoj fazi projekta urbanizacije sela i pripremama za realizaciju druge faze u iznosu od 2 miliona konvertibilnih maraka, te o proizvodnji hrane i poljoprivredi kao temelju opstanka i budućeg razvoja Republike Srpske, bile su teme panel diskusije koju je danas organizovala Narodna koalicija Pokrenimo Bijeljinu. Današnjem događaju prisustvovao je i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, Savo Minić. Današnji dolazak u Bijeljinu pokazuje da je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede partner sa svim našim lokalnim zajednicama koji to žele da budu. Nažalost, kada imamo primjer da se to ne želi, onda smo na nekakav način rado se uvijek odazvali na poziv, evo konkretno i danas za održavanje ovog panela, prvenstveno iz razloga što je u petak objavljen javni poziv za kapitalna ulaganja. Veoma je bitno da naši poljoprivredni proizvođači budu blagovremeno obaviješteni i da dobiju najpreciznije instrukcije kada je u pitanju realizacija, da ne bi došlo do nekakvih formalnih nedostataka koji bi mogli rezultirati nerealizacijom projekta. Na drugoj strani, agrarni budžet nikada veći i naravno da očekivanja i naših poljoprivrednih proizvođača su takva da uspijemo obezbijediti kontinuitet proizvodnje kada je u pitanju sve ono što je predmet posticaja, a na drugoj strani veoma je bitno napomenuti da sve probleme koje imamo trenutno i koji su na nekakav način aktuelni, pogotovo ubijeljeni zbog političke situacije, želim obavijestiti da je prošle sedmice na inicijativu resornog ministarstva organizovan sastanak sa Poreskom upravom, predstavnicima poljoprivrednih proizvođača, čak smo na nekakav način pokušali da obezbijedimo i oni koji se bave knjigovodstvom, da bi nam svima bilo lakše kako i na kakav način naši poljoprivredni proizvođači treba da prijave porez na dohodak. Evo danas ćemo oko kapitalnih ulaganja, sve su to one stvari koje tište našeg poljoprivrednika i tu smo kao i ministarstvo sa svim svojim službama da damo maksimalan doprinos da olakšamo i da napravimo našeg poljoprivrednog proizvođača u Republici Srpskoj što ekonomičnijeg i da budemo blagovremeni, da jednostavno budemo partneri. Mislim da je svaka lokalna zajednica dužna, bez obzira na bilo kakve političke konotacije, da se odazove i da bude partner sa vladom Republike Srpske. Ovdje u Bijeljini to nije slučaj, imali smo problem i sa visokim vodostajem, imali smo problem evo, na nekakve prozivke koje su bile lično meni upućene kao ministru za sušu od prošle godine, gdje apsolutno lokalna vlast nije proglasila stanje elementarne nepogode da bi se tačno znalo o kakvoj se šteti radi, u kom procentu, na kojim poljoprivrednim kulturama, da bi se moglo odreagovati. Pa smo imali, sad sam rekao, i problem sa visokim vodostajem, gdje je bilo nužno angažovanje gradske uprave. Mislim da nečinjenje i neprestano prebacivanje krivice na neku fantomski objekat apsolutno ne stoji. Lokalna zajednica mora da radi, vlada mora da radi, mi smo partneri svima onima koji nas pozovu, mi ćemo doći i šta da kažem, u svakom slučaju mislim da će naši poljoprivredni proizvođači biti maksimalno i servisirani bez obzira na nepostojanje, evo konkretno ove saradnje na nivou opštinske vlasti i vlade Republike Srpske. Proizvodnja hrane strateški je važna za Republiku Srpsku i kao takva zajedno sa proizvodnjom energije ima primat, naglasio je ministar Minić. Mi u Republici Srpskoj imamo modalitet, imamo mogućnost, radili smo jednu ozbiljnu analizu kada je u pitanju desetogodišnji prosjek najboljih, najloših godina u svakom smislu te riječi i Republika Srpska će sa ovim agrarnim budžetom i sa ovim servisiranjem svih aktivnosti naših poljoprivrednih proizvođača imati dovoljno svih onih namirnica koje se proizvode na našim usjevima, koji se proizvode u našim štalama. Ono što je bitno napomenuti da ćemo i razgovarati na temu dinamike plaćanja u smislu obračuna mjera što prije plaćanja kako bi napravili jedan kontinuitet i kako bi mogli obezbijediti da sve ono što ide iz budžeta bude i blagovremeno i da ima što bolji efekat realizacije tih sredstava. U vrijeme kada aktuelna gradska uprava u Bijeljini ne sarađuje sa vladom Republike Srpske, jedini svijetao primjer je Agrarni fond grada Bijeljina koji je uspostavio saradnju sa resornim ministarstvom po pitanju ruralnog razvoja Semberije, rekao je direktor ovog fonda Zlatan Lazarević. Prvi krug je završen, pare su došle za drugi krug ruralnog razvoja,
ali ima mnogo većih mogućnosti za saradnju kad bi se gradska uprava uključila u saradnju i sa Ministarstvom poljoprivrede i sa ostalim ministarstvima. I danas želimo da popričamo na tu temu. Bijeljina je, da kažem, najveći i najrazvijeniji poljoprivredni kraj u Republici Srpske i samim tim i zaslužuje poseban položaj i kod Vlade Republike Srpske i kod Ministarstva poljoprivrede. Vlada Republike Srpske i Ministarstvo poljoprivrede su pokazali kroz agrarni fond i pružili ruku. Nažalost, ta ruka nije uzvraćena iz gradske uprave, ali eto i od tog, da kažem, te male saradnje izrodilo se dosta infrastrukturnih radova u Semveriji. Imali smo dva plodonosna sastanka u hotelu Drina organizacije Agrarnog fonda, gdje su ove mjere koje su trenutno na snazi u Ministarstvu poljoprivrede faktički dogovarane u hotelu Drina sa predsjednikom Dodikom i tadašnjim ministrom Pašalićem, a brušene skoro na ovom sastanku na početku februara sa sadašnjim ministrom gospodinom Minićem i sa predsjednikom Miloradom Dodikom. I time je i Ministarstvo poljoprivrede i Vlada Republike Srpske pokazala kako gleda na Bijeljinu i da je to potpuno suprotno od onog što neko želi da to predstavi, a da bi očuvao svoju fotelju, što ide preko leđa naših poljoprivrednika. Mi to nećemo dozvoliti. Evo, Agrarni fond se stvarno trudi da demistifikuje tu priču o negativnim težnjama Vlade Republike Srpske prema Bijeljini, ali vi imate unazad 15 godina dosta dobrih primjera u Bijeljini, prije svega bolnicu, obilaznicu, kanal Dašnicu, šetalište i sad ovaj ruralni razvoj koji je sproveo Agrarni fond, da Vlada Republike Srpske ima samo dobre namjere prema Bijeljini. Pa veoma je bitna saradnja svake lokalne zajednice Vlade Republike Srpske i resornih odjeljenja, konkretno u ovom slučaju Ministarstva poljoprivrede i šumarstva do privrede Republike Srpske. Kao što znate i sami, Komisija za poljoprivredu i selo Skupštine grada je usvojila i dala pozitivno mišljenje na sve prijedloge Agrarnog fonda i to je rezultiralo time da je budžet Agrarnog fonda protekle dvije godine, odnosno agrarni budžet u Bijeljini sa 1,1 milijuna povećan 2,7 milijuna komercijalnih maraka. Ja s ovim putem zahvaljujem ministru poljoprivrede zaista, sa kojim imamo kao lokalna zajednica, odnosno kao komisija i Agrarni fond odličnu saradnju u prethodnim godinama, a pogotovo u intenzivno prethodne dvije godine, što je rezultiralo znači ogromnom financijskom pomoću u poljoprivrednom razvoju, generalno poljoprivredi u Semberiji. I to govori znači da je veoma, kao što vi rekao, bitna saradnja i lokalne zajednice i republičkih institucija, a to u ovom momentu pod vodstvom gradonačelnika grada Bijeljina ne ima punog kapaciteta, ali zahvaljujući opet kažem Agrarnom fondu i skupštinskoj većini pokrenimo Bijeljinu, ta saradnja je odlična, nastavit će se u nekom narednom periodu. Predstavnici udruženja poljoprivrednih proizvođača koji su prisustvovali današnjem panelu kažu da su zadovoljni saradnjom sa Ministarstvom poljoprivrede. Znači sve ono što je iz Bijeljine traženo, to je ispunjeno i sve inicijative i naše i Ministarstva poljoprivrede kreću prvo iz Bijeljine pa dalje se šire. Pa mi smo, znate da smo tražili taj budžet od 180 milijuna koji je ispoštovan, tražili smo 500 maraka za pšenicu koje je ispoštovano, tražili smo znači da se ti limiti za traktore promijene, znači da po tim kilovatima bude to, da bude jednostavno pravednija isplata. Direktor Agrarnog fonda grada Bijeljina Zlatan Lazarević rekao je danas povodom doznačenja nova 2 milijuna konvertibilnih maraka za ruralni razvoj da bi Skupština grada Bijeljina trebalo na zasjedanju 23. marta da usvoji prijedlog o korištenju ovih sredstava, od kojih 1.900.000 za asfaltiranje i 100.000 za rasvjetu, a tender za realizaciju ovog projekta bit će raspisan oko 27. marta, nakon čega će biti date instrukcije predstavnicima mjesnih zajednica, koji su jedini legitimni organi, pojasnio je Lazarević.